Ja sam pisao članak o tome umire li NBA i što nisam ja izmislio tu frazu o umiranju NBA-a, nego to spominju mnogi stručnjaci i bivši košarkaši. Pa evo ja ću iznijeti neke glavne argumente koji idu u prilog umiranja NBA-a, a to su pad gledanosti, pretjerana količina šutiranja trice, slabe obrane, rigorozno suđenje koje ne dozvoljava kontakt igru, također i pristrano suđenje, onda dalje manjak rivalstva među momčadima, slab angažman super zvijezda, prevelik broj utakmica, klubovi gube svoje identitete i ulazak NBA-a u politiku. Pa eto, možemo krenuti od pada gledanosti možda. Pa da, ima dosta toga, a i sve na neki način utječe na nešto, odnosno uopće na konzumiranje sadržaja koji danas imamo pred sobom. Pa tako bih rekao i NBA. Što se tiče ovog sa padom gledanosti, pa eto, mislim da je tu dosta isto širi spektar gledanja na stvari potreban kako bi se moglo razumjeti zašto recimo u Americi nije više gledanost NBA koja je sada prisutna. Ja bih rekao da možda nema toliko brige za NBA koliko se možda prezentira negdje u javnosti, jer sport kao takav se općenito počeo mijenjati, da se prati puno više preko određenih streaming servisa. Evo ja mogu samo na svom primjeru početi. Pratim NBA od početka negdje 90-ih i odrastao sam na kao i svi iz tog vremena na NBA-u gdje smo imali utakmice priliku gledati samo na jednom programu, jedan dan u tjednu, nekad kasno, nisi mogao gledati ostale utakmice, informirao sam se o sadržaju većinom iz časopisa, nisam imao i to mjesečnih. To je onaj košarka časopis. Tako je, da. Nisam imao internet, odnosno nije ni bilo ni pametnih telefona, ni društvenih mreža, naravno, tako da mi je to nekakvo iščekivanje bila najdraži dio, da tako kažem, cijelog tog praćenja, jer si stalno mogao čekati neki sadržaj koji te zanimao par dana, a da ne možeš sada doći do njega. Ovaj današnji pristup svemu u vrlo kratkom vremenu, bilo koje doba, od 0 do 24, omogućava svakom korisniku da drugačije konzumira sadržaj. Tako da mislim da je to povezano i sa praćenjem NBA preko televizija. Mislim o tim TV rejtinzima koji su definitivno u padu. Mislim da sam negdje vidio čak i od 2011. 2012. za 50% čak, negdje. Do 70 čak. Da, ovisi sada koja lokalna televizija i odnosno tko ima ta prava na NBA i to je povezano upravo sa tim jednim, pa možemo reći, tranzicijskim periodom u kojem se sada nalazimo, transformacija medija na više drugih razina i više drugih sadržaja. Ja nisam već jako dugo gledao NBA na televiziji. Uhvatim ga. Ok, i zadnjih godina sam radio NBA, ali kada ga ne radim i kada nisam bio vezan uz posao za NBA, rijetko kad bih upalio baš na televiziji, jer sam već istekao takvu naviku da sam počeo u drugo vrijeme pratiti, a to najčešće zna biti dan poslije, jer imam tu mogućnost pogledati utakmicu dan poslije, sakriti rezultat i ne treba mi nikakva televizija, recimo. To na službenoj stranici od NBA-a, misliš? Ili? League Pass, recimo. League Pass koji... A gledam više utakmica nego što sam gledao u 90-ima. Mm-hmm. Znači, više konzumiram sadržaj, a manje ga konzumiram na televiziji kada mi on bio 100% izvor prihoda ili informacija o NBA-u, odnosno kao jedini prijemnik preko kojega sam mogao nešto pratiti ili se s time uopće nekako baviti. Jer bio sam i u košarci vezani kao igrač i kao trener, pa sam onda i na drugčiji način dolazio do informacija, jer nisi imao, danas upišem na YouTube, imaš sve drillove treninga koje god vrste hoćeš, ti se možeš samo educirati od vrlo ranih dana. A da se vratim na NBA, da ne odem predaleko sa sadržaja, htio sam reći da su ti streaming servisi sigurno uzeli jedan dio publike, pogotovo mlađe, jer mislim da ljudima je lakše kada imaju, pogotovo današnje vrijeme, neku svoju organizaciju vremena
ili comfort zonu kada njima paše gledati tu utakmicu. Pogotovo recimo na globalnoj razini, jer NBA postao dosta globalno raširen za razliku od prije. I samim time je došlo do pada u Americi, jer paralelno s time neki drugi sportski sadržaji su se počeli probijati. Ili neke druge, možemo reći čak i mreže ili streaminzi koji nemaju veze sa košarkom ili sportom, koji uzimaju određen dio gledatelja ili njihovu pažnju. Recimo, meni je ovoga dovoljan jedan podatak kako Liga prvaka koja je na Areni kod mene, odnosno kod nas na Arena Sportu, danas ima nekakvu gledanost tipa manje od 20 minuta prosjek, kao najelitniji nogometni sadržaj. Fokus, hoću reći, je puno kraći i puno se brže mijenjaju programi, puno se brže odlazi na drugi sadržaj, ovisno naravno o interesu gledatelja. I zbog toga mi se čini da je pad tih TV ratinga dosta vezan, treba uzeti i u obzir da lokalne televizije onda imaju tada postoje određena ograničenja, u Majamiju se ne može možda gledati League Pass ako lokalna televizija ima tu utakmicu tada, pa onda netko možda gleda neki drugi sadržaj, a u to vrijeme kada je utakmica ga možda u tom trenutku na taj način ne zanima, jer i svog komfora možda ne želi sada ići na utakmicu ili nema financijsku mogućnost, jer su karte opet porasle istovremeno, ugovor NBA i udruge igrača paralelno sa TV kućama je nikad veći, salary cap je nikad veći, a NBA ima kao pad, koji je, ovo što si ti otvorio pitanje jedno, a i ove druge stvari su prisutne. Samo što NBA to toliko čak i ne brine upravo zbog tog jednog globalnog dijela njegove prisutnosti i tržišta koje je važno, kao i NFL recimo, koji je danas se probio ili probija granice na način da donosi utakmice u Europu, da je taj sadržaj u puno prihvatljivijim europskim terminima, da je taj sadržaj također puno konkurentniji NBA-u danas nego što je bio možda u 80-ima i 90-ima. I to su sada te razlike, a treba uzeti u obzir da NBA ima jedan eksponencionalan rast i uspon od pojave Larrya Birda i Magica Johnsona. Kada je Larry Bird došao u ligu, 17 od 23 momčadi su poslovale u minusu. I NBA finale su se prenosilo s odgodom. To nije bilo interesantno. I znači NBA je doživio taj jedan skok gdje su se pojavile i ikone ili možemo reći super zvijezde koji su jednostavno sastavni dio tog praćenja. I to dolazimo sada polako do ovog jednog drugog dijela koje si ti tu spomenuo, nezainteresiranost zvijezda, kako si rekao, otprilike. Da, ovi veliki superstari jednostavno igraju toliko loše da ne zaslužuju te ogromne plaće koje imaju. Tu je, na primjer, Zion Williams i ovi Paul George i slično. Pa, jedna stvar koja je isto vezana i za zvijezde, ali vezana i za rating je ta što Amerikanci već nekoliko godina nemaju najboljeg NBA igrača na svijetu. Ovo što sam spomenuo 80-te, ipak prijelaz s Karima na Magica, pa Bird, pa Jordan, pa dobro, bili su Detroit Pistons u onom jednom razdoblju, pa i te 90-te Knicksi koji su veliko tržište, jednostavno nakon Showtime Lakersa koji su bili prisutni, pa onda i taj originalni američki Dream Team koji je fantastično i organiziran i u tom pravom trenutku David Stern koji ima velike zasluge za promociju NBA širom svijeta i dovođenje najboljih američkih košarkaša koji su tada smatrani klasa iznad sebe od svih ostalih. I onda si ti imao heroje, junake, Avengers, možemo reći na neki način za koje si se mogao vezati. Danas američkih igrača ima dobrih, ima odličnih, ima All-Star, ima Hall of Famera, ima jednih od najboljih u povijesti, ali nema možda toliko prepoznatljivih lica za sve franšize u smislu da Amerikance to toliko zanima. Ako ćemo govoriti o američkom tržištu i padu gledanosti, ja mislim da opet s druge strane recimo u Europi Dončić, Giannis Antetokounmpo, Nikola Jokić,
pa onda možemo sada i Viktor Wembanyama, Shai Gilgeous-Alexander koji je Kanađanin, znači sve neki neamerički igrači koji dolaze iz drugih mjesta, koji su i podigli publicitet te lige i interes za nju upravo u drugim kutevima svijeta, i samim time se tu vjerojatno isto malo onda mijenjaju se te brojke, bih rekao, ili možda popularnost, gledajući po državama. U Hrvatskoj je naravno sada manje popularno, ali mi nemamo puno igrača ili nemamo kao što smo nekad imali, iako je puno dostupniji NBA, ali teško možda može privlačiti nove gledatelje, jer recimo ja i dalje danas najviše djecu kada viđam u dresovima hrvatskih košarkaša, to su Dražen Kukoč. Koji put naleti Bogdanović, ali to je rijetkost, jako velika rijetkost, nekog ekstra fana, zagriženog džankija, NBA mislim, I tu je jedna razlika da ti, hoću reći da ti treba, kao što evo u Hrvatskoj treba neko ime ili neka veličina za koju će se ljudi vezati, tako i Amerikancima treba ili određenim sredinama neko ime ili neka zvijezda za koju se mogu vezati i sigurno će popularnost biti veća. NBA je u fazi pariteta, koji recimo je meni odličan i vjerojatno mnogim drugim pratiteljima ili NBA fanovima koji možda ne dolaze striktno iz Amerike ili iz određenih sredina gdje su, ne znam, evo Lakersi koji jesu uvijek popularni, ali ako Lakersi nisu u finalu, sigurno je manja gledanost nego bilo koji ili većina momčadi sa zapada. I to je jednostavno tako. I te stvari onda svaka na svoj način igra ulogu. Što se tiče trica, da, mnogi kažu da je Stephen Curry uništio NBA. Steph Curry i Warriorsi, pa ne bih rekao da su uništili, promijenili su ga u smjeru u kojem je opet postoje određeni interes. Ja sam recimo fan i nostalgičan sam prema tim 90-ima, a ne gledam na ovu košarku danas kao na uništenu košarku ili najgoru košarku. Uvijek ću reći da mi je bila draža ono 90-ima, ali svi koji su odrasli vjerojatno će to reći za 90-te, oni koji nisu toliko gledali 90-ima možda se ne mogu ni toliko povezati, to je normalno. Neko će reći da mu je Pele najbolji igrač na svijetu i dalje, ja znam takvih kolega koji su u sportskom novinarstvu, jer su gledali Pele ili živjeli prije 30-40 godina u vrijeme kada je Maradona harao ili barem bio na sceni i takvi igrači, onda naravno da su im oni i dalje te neke njihove najveće ikone. Kao što će i meni vjerojatno neki nogometaši iz 90-ih biti najveće ikone i možda ću ih staviti ispred ovih danas, jer imam tu nekakvu osobnu isto preferenciju primjerice, što je normalna stvar za svakog sportskog fana, hoću reći. I zbog toga mi se nekako čini da NBA treba gledati malo i s vremenom u kojem živimo i gdje je to otišlo. Da, ja bih isto volio da su neke stvari drugčije i meni neki puta dođe utakmica koja mi nije toliko interesantna pa prebacim, ali opet nije da su mi trice toliko zasmetale jer sam ih nekako prihvatio kao sastavni dio vremena u kojem živim i NBA koji trenutno funkcionira. Prihvatio sam da je to jedna vrsta showa, što je. Mislim, show prodaje priču, a za NBA recimo je bitno da se prodaje nešto, da se prodaje priča, jer bez toga vidimo drugim sportovima u Europi koji imaju problema ili određeni savezi ili bilo ko traži sponzore, jednostavno mora razmišljati u tom smjeru kako učiniti određeni sadržaj atraktivnim.